بسم الله الرحمن الرحيم. استوديو التوحيد إسلامسكا أمتنا بيج. Došećemo sa Allahom tebareke ve taala pomoći govoriti o jednoj vrlo važnoj temi, a sve iz islama je važno. S tim što kada određena tematika dođe u njoj određeno vrijeme i u periodu kada se treba na to podsjetiti, onda je to još korisnije i još važnije i preče. Inša Allah, naš govor će biti o jednom događaju koji se desio nešto prije 3000 godina, ali on do danas ima svoje pouke i do dan danas ga muslimani obilježavaju. I mi ćemo, inša Allah, sa Allahom tabaraka wa ta'ala pomoći da govorimo o poukama toga događaja. Prvo, o čemu se radi i kako se to desilo, a onda koje pouke iz toga crpimo i kakav je odnos nas, muslimana, danas, 1425 godina nakon hijdre Allahovog Resula, sallallahu alejhi ve sellem, u pogledu toga događaja. Vi već pretpostavljate o čemu se radi, a to je Jevmu Ašura, 10. dan Muharrama. Šta se zbilo na taj dan? Toga dana je uzvišeni Allah tebareke ve taala spasio Musa alejhi selam i njegov narod i uništio faraona i njegov narod i njegove sljedbenike. To je jedna velika pobjeda u istoriji čovječanstva. Jedna od najvećih pobjeda u istoriji čovječanstva. Gdje je cjelokupni jedan narod od prvog do posljednjeg spašen. I gdje je isto tako jedan narod od prvog do posljednjeg uništen. Mnoge se pouke u tome kriju. Kao zahvalu Allahu tebareke ve taala na toj velikoj blagodati, na tome velikom ajetu koji se pokazao u to vrijeme i koje Allah tebareke ve taala daje iskrenim mu'minima u drugim vremenima pomažući ih protiv njihovih neprijatelja, posti se 10. dan Muharrama. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kada je došao, hidžru učinio iz Mekke u Medinu, kada je došao u Medinu, zatekao je Židove da poste toga dana. Pa je pitao, zašto to činite? A oni su odgovorili, to je veliki dan. U njemu je Allah spasio Musa i njegov narod. A uništio faraona i njegov narod. Pa ga mi postimo iz zahvalnosti Allah. Pa ga poste iz zahvalnosti Allah. Pa kaže Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, mi smo preči u pogledu Musa od vas. Pa je počeo da ga posti i naredio muslimanima da ga poste. Čak su i djeca postila taj dan, to jeste navikavala se na post u njemu. Pa dijete koje nije moglo shvatiti ili izdržati skroz do kraja dana, davali bi mu igračku od vune da se igra i zabavi igrom, da ne misli na hranu, kako bi dočekalo da isposti do kraja dana. Pa je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem isto tako napomenuo da ako dočeka sljedeću godinu, da će postiti 9. i 10. dan Muharrama. Zašto 9. i 10. dan Muharrama? Da bi se time razlikovao od Židova, jer oni obilježavaju samo 10. dan, a mi 9. i 10. da bismo se razlikovali od njih, ili 10. i 11. dan. Dakle, dan prije ili dan poslije, ako može i dan prije i dan poslije, to je još i najbolje i najvrijednije. Isto tako, ovo nam ukazuje na činjenicu da je hidžre, da je mjesečevo u stvari
računanje vremena, pravo i ispravno računanje vremena. Ovi mjesečevi mjeseci, Muharrem, Safer, kako dalje, Rebiul Evvel, Rebiul Ahir, Džumadel Ula, Džumadel Ahira, Ređeb, Ša'ban, Ramazan, Ramadan, zatim Ševal, Zul Qa'de i Zul Hijđe. Jesu svi 12 mjeseci, nema više. Dakle, to su mjeseci koji se nazivaju ovim imenima i određuju se prema mjesečevim mjenama kada se pojavi mlađak mjesec. A Allah tebareke ve taala je dao na nebu mjesec da nam on bude znakom računanja godina i vremena. Da nam on bude znakom računanja godina i vremena. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ, dali smo da noć i dan budu dva ajeta. I Allah tabaraka wa ta'ala je dao i sunce, جَعَلَ الشَّمْسَ ضِيَاءً, dao je sunce da bude izvorom svjetlosti nama. وَالْقَمَرَ نُورًا, i učinio je da mjesec bude svjetli. Iz ovoga učenjaci zaključuju, iz ovoga ovakvim izrazom kuranskim zaključuju da da mjesec nije izvor svjetlosti. Dakle, preuzima svjetlost ili od njega se odbija svjetlost i ide nama prema zemlji. Ko je to tada znao prije 1400 i toliko godina? Onaj koji je stvorio i sunce i mjesec i tako dalje. Wal kamara nuran, i učinili smo mjesec svjetlim. وَقَدَّرَهُ مَنَازِلَ, i odredio mu je mjene. لِتَعْلَمُ, kako biste znali. Ovo li u arapskom jeziku se zove lam ta'lilije. Ovi koji uče arapski jezik znaju to. Lam ta'lilije. Šta znači ta'lilije? Uzeto od riječi ille. Šta znači sad ille? Znači uzrok. Uzročno. Objašnjavati zašto je Allah stvorio mjesec. Li ta'lemu, da biste znali, adede sinine, broj godina, wal hisab, i računanje. To je Allah tebareke ve taala tako dao. Tako mi znamo danas po hidžretskom, to jeste po ovom mjesečevom računanju vremena, znamo tačno kada se zbio taj događaj. Događaj da je Allah tebareke ve taala spasio Musa alejhi selam i njegov narod i uništio faraona i njegov narod. I mi to obilježavamo postom Allahu tebareke ve taala, zahvalom Allahu tebareke ve taala. I svi ovi ibadeti koje mi imamo, zapravo sve radnje na ovome svijetu vezane su za ibadete. U nas muslimana ne smije ništa biti višak, ništa beskorisno, ništa da visi, nema svoje svore i uloge. Vidjet ćemo druge narode kad proslavljaju nešto, šta rade? Pijanče, provode se, nemoral, to izgube pamet i ono malo što su imali. Doćim, u nas imamo dva bajrama. U jednom kurban bajram se zove, šta se radi? Žrtva se prinosi Allahu tebareke ve taala. Jeste veselje, ali to veselje ne izvodite iz granica svrhe zbog koje si došao na ovaj svijet. A to je ibadet Allahu tebareke ve taala. Pokornost Allahu tebareke ve taala. Imamo drugi bajram, a koji je to? Ramazanski bajram. Šta se tada radi? Tekbir, Allah se veliča, slavi uz veselje. Zahvaljujemo Allahu što nam je omogućio da ispostimo mjesec Ramazan. Opet, i dakle ove proslave i ovi datumi koje obilježavamo, to je opet u skladu sa svrhom i ciljem našeg života i boravka na ovome svijeta, to je pokornost uzvišenom Allahu tebareke ve taala. Ovo što se obilježava 10. dan Muharrema, dakle mi ne bismo obilježavali da nije Resulullah sallallahu alejhi ve sellem to činio i
i da nam nije preporučio da postimo, da postimo taj dan. Dakle, ovaj šerijet je strogo određen i preciziran da se po njemu radi i postupa i nije dozvoljeno ništa na njega ni dodat niti od njega oduzeti. Drugim riječima, nije dozvoljeno Allahu ibadet činiti osim na način kako je to određeno i kako je propisano. Od toga ibadeta jesu ovi praznici, jesu određeni dani i noći da se obilježavaju na određeni način kako jeste propisano. Lejletul Kadr, da se traži u zadnjoj desetini Ramazana, zatim dan, najbolji dan u godini, koji je dan? Dan. Dan Arefata i tako dalje. Nismo mi to od sebe izmislili, izumili, upisali i uveli u svoju vjeru. Dakle, to Allah te bareke ve taala propisao i odredio. Drugim riječima, nije dozvoljeno odrediti nikakav datum, niti bilo kakvo mjesto da bude posebno cijenjeno i vrednovano i da se na njemu ljudi okupljaju smatrajući da je to posebno vrijedno mjesto, osim ako je to ovim šarijatom propisano i određeno. Dakle, to su vrlo stroge i precizne stvari koje se treba držati. Mi ćemo sad ukratko da se podsjetimo na taj događaj. Kur'an nam na više mjesta to opisuje. Normalno da faraon nije vrijedan pažnje. I Kur'an ga ne spominje da bi on bio vrijedan, nego da bismo pouku iz toga crpili. Drugim riječima, tih faraona je bilo prije i tih faraona je bilo poslije i ima i dan danas. E pa da mi uzmemo pouku iz toga, kako završavaju silnici. Kad dođu na vrhunac svoje, tako zvane kako oni misle i smatraju moći i snage, misle da im niko ništa ne može, onda ih Allah ponizi da više nikad ustati ne mogu. Allahu te bareke ve taala davanje, ali valja do toga izdržati, valja do toga doći, jer ljudi većinom žele brze rezultate, žele odmah, počeo sam vjerovat, elhamdulillah, daj mi odmah Allah. Nema, prava nagrada jeste na ahiretu i prava kazna jeste na ahiretu. Musa a.s. je živio u Misiru. Allah tebareke ve taala ga je poslao među narod koji se zove Benu Israil. Israil jeste Jakub a.s. od Ibrahima a.s. vode porijeklo. Šta znači Benu Israil? Znači sinovi ili potomci Israilovi. Potomci Israilovi. Ko što se kaže Benu Adem. Šta znači Benu Adem? Sinovi Ademu, to jeste njegovo potomstvo i muško i žensko do sudnjega dana. To su potomci Ademovi. Ovo su potomci Jakuba alejhiselam. To je bio lanac Allahovih poslanika. Jusuf alejhiselam, sin Jakuba, a ovaj sin Ishaka, a ovaj sin Ibrahim alejhiselam. Ibrahim alejhiselam se zove Ebul Embija, to je njegov nadimak. Šta znači Ebul Embija? Otac vjerovjesnika. Otac vjerovjesnika. Zašto otac vjerovjesnika? Zar nije vjerovjesnika prije njega bilo? Jeste, bilo je. Ali zove se otac vjerovjesnika zato što poslije njega ni jedan vjerovjesnik nije došao osim od njegovog potomstva. Dakle, nakon njega nije bilo vjerovjesnika od nečijeg drugog potomstva osim od potomstva Ibrahima alejhiselam. Zato se zove Ebul Embija. I dovu je činio Allahu tebareke ve taala. I šta je u njoj govorio? Waj'al li lisana sidqin fil akhirin. I Allah mu je tu dovu kabul učinio. Šta znači ta dova? Ovi koji uče arapski jezik. Waj'al li, učini mi Allahu, lisana sidqin, jezik iskrenosti. To jeste
da me po dobru spominju fil ahirin, kasnije generacije. Kogod je došao poslije Ibrahima alejhi selam, po dobru ga spominje. Ako ćeš Židove, ako ćeš kršćane, ako ćeš koji god došao poslije njega, kažu Avram, Abraham, kako kažu da kažu, ali svi ga po dobru spominju. Allahu kabulio njegovu dovu. وَجَعَلْنِي مِنْ وَرَثَةِ جَنَّةِ النَّعِيمِ, učini me od onih koji će naslijediti džennet blagodati. Od njegovog potomstva su dva njegova sina, Ismail i Ishak. Ismail a.s. se prirodio i on je bio u stvari žrtvenik. Šta znači žrtvenik? Bio je Ibrahim a.s. njime iskušan da ga prinese kao žrtvu Allahu tebareke ve taala, pa je tu žrtvu zamijenio ovnom, kurbanom koji do dan danas, dakle, držimo do toga i to, taj propis ispunjavamo. To je Ismail a.s. koji je sa svojim ocem Ibrahimom napravio šta? Napravio kjabu. I zato je kjaba dokaz svim drugim vjerama i sljedbenicima svih drugih ideologija da je ova vjera istina, da ona nije izmišljena, da je ona sa izvora. Jer Ibrahim a.s. napravio kjabu, pa ako ga cijenite i poštujete, onda cijenite i Allahovu kuću koju je Ibrahim a.s. svojim rukama napravio sa svojim sinom Ismaila. Doćim to cijenjenje jeste formalno. Pravo cijenjenje je u slijedjenju. I zato Benu Israil, potomci Israilovi, su u jednom vremenskom periodu bili odabran narod. Oni vode porijeklo od Jakuba alejhiselam, a onda šta? Ovaj od Ishaka, a ovaj od Ibrahima alejhiselam. Od Ibrahima su dva sina, Ishak i Ismail. Od Ismaila u njegovom potomstvu je Resulullah Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, posljednji Allahov poslanik i vjerovjesnik. Znači od Ishaka je došao u emil vara'i Ishaka Jakub. Nakon Ishaka podari smo mu Jakuba. Jakub je taj u stvari Israil. Po njemu se nazivaju potomci Israilovi, potomci Jakubovi. I to su ti esbat. Esbatan umema. Učinili smo ih narodima različitim, raznovrsnim. Koliko ih je bilo, ko zna? 12 naroda ih je bilo. Isneta ašrate. 12 se ih spominje. Kao Allahova blagodat se to spominje. Kako? Jer kad ih je Allah tebareke ve taala stavio na kušnju faraonom, pa ih izbavio od faraona, u pustinji su ožednjeli. Ne imaju šta pit. Spasili gole živote, ali sad im životi došli u pitanje. Otišli sa svojom vjerom, spasili se. Ali šta će sada? I Allah naredi Musa da udari štapom od stijenu i 12 izvora provri, izađe iz te stijene. To je Allahova blagodat, zato što je bilo 12 plemena. Kažu mu fesiri da je jedan izvor izašao, pobili bi se oko njega. Pobili bi se za vratove. Jedni bi druge uzimali i ubijali i ta blagodat bi im postala uzrokom čega? Nestanka njihovog. Pa je Allah upotpunio svoju blagodat, dao im izvor, a znajući do čega može to dovesti, 12 izvora. I ne samo to, mogu dva plemena doći na jedan izvor, pa da kaže, ne, to je moja, iako je 12. Pa Allah onda kaže, opet pored toga što je dao 12 izvora, kaže, kad alime kullu unasin mešrebehum, svako pleme od njih znalo je tačno koje je njen izvor da pije s njega. Mogli se oko
oko jednog pobiti, a ima dovoljno svih. Potpuna Allahova blagodat. Bili su u jednom periodu istorije čovječanstva odabran narod. I to Kur'an spominje. Ja beni Israil, o potomci Israilovi, Jakubovi, uzkuru ni'meti jelleti en'amtu alejkum. Sjetite se blagodati moje kojom sam vas obskrbio. Wa anni faddaltukum 'ala al-'alamin. I toga da sam vas ja odabrao, uzdigao nad drugim narodima. To je sad njihov problem. Zašto? Zato što oni kažu, mi smo do dana sudnjega odabran narod i mi možemo raditi šta hoćemo. I zato jedni od drugih neće uzeti kamatu, ali od drugih jedva dočekaju. Jer kažu, mi smo odabran narod. Dočim, kod Allaha tebareke ve taala ne postoji ta bezuslovna odabranost. Da si ti odabran zato što si toga plemena, to ništa kod Allaha ne znači. Ako ti budeš nepokoran, ako ti budeš odmetnik, onda nakon što si bio najbolji, bit ćeš najgori. Nakon što si bio, što neki kažu, svet, bit ćeš nakon toga proklet. Neuzubila. Dakle, kako ko radio, tako ćemo i biti. To je nama isto tako jedna pouka. Jer za ovaj ummet se kaže, šta? Kuntum hajra ummetin uhriđet linnas. Vi ste najbolji ummet, sljedbenici vjere, koji ste se pojavili među ljudima. Dakle, od početka do kraja svijeta vi ste najbolji među ljudima, sljedbenici vjere koji se pojavili među njima. A jel to tek tako rečeno i završeno? Znači, radite šta hoćete i kako hoćete, ni u kome slučaju. Jer niko ne može kod Allaha dobiti niti zaraditi pravo pa da radi šta hoće, krivo od Allahove vjere i drugačije. Osmanu radijallahu anhu, kad mi je Resulullah alejhi sallam rekao, ne smeta Osmanu šta radi, šta bude uradio nakon današnjeg dana. Jel to slučajno rečeno, tek tako? Ja rekao, Allah poslanik je neko drugi. Svejedno, jel? Ne može to biti. Jer Allah poslanik, ali sad sam, ne govori po pretpostavci, nego po objavi koju mu Allah tebareke ve taala daje i dostavlja. A to je od gajba. Od nama nepoznati stvari u budućnosti, šta će se desiti. Kakav će on do kraja svoga života biti. To Allah samo zna. I zato obavijestio svoga Resula, ali sad sam. Dakle, ne može čovjek reći, ja sam završio sve na ovome svijetu, zaradio sam toliko da više ne treba da radim, ne treba da se trudim, mogu kako ja hoću. Nije u kome slučaju. Jer je najboljem stvorenju među ljudima, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, Allah tebareke ve taala na kraju sure Hijr rekao, va'bud rabbek, ibadet Allahu čini, pokoravaj se gospodaru tvome, hatta je tijekel jekin, dok ti ne dođe ubjeđenje. A koje je to ubjeđenje ovdje? Jer ubjeđenje vjerovanje? Ne. Nego dok ti smrt ne dođe. Do svoje smrti Allahu ibadet čini. Dakle, on kao najodabraniji Allahov rob i stvorenje, nije mu dato mogućnost i rečeno, Allahov poslaniće, gdje se sad odmori do kraja svoga života, da ne klanjaš, da ne postiš, da nemaš više briga ni problema, proživi koju godinu u rahatluku, do zadnjeg časa. Allah mu objavi i kaže, fe iza faragta fansab, kada završiš sa dunjalučkim, ovosvjetskim poslovima, fansab, onda se potrudi, jako. Kako se potrudi? Wa ila rabbike farghab. Nastoj da dobiješ i stekneš zadovoljstvo gospodara svoga. To jeste ibadet čini. Do kraja života. Jer čovjek nema na ovome svijetu da može zaraditi i da je rahat više ko da je prešao sirat čupri. Nema toga. Nego tražiš Allahovo zadovoljstvo dok ti ne dođe smrt.
Dakle, to nam je jedna pouka šta se desilo sa narodom koji je bio nepokoran Allahu tebareke ve teala, a bio je nekada odabran. Ovome ummetu je rečeno, vi ste najbolji narod, ali pod uslovima. Koji su to? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Naređujete dobro, odvraćate od zla i vjerujete Allah. Naređujete na dobro u svojoj porodici. Zatim u svom džematu, u krugu, u državi, u internacionalnim okvirima. Naređujete dobro. Ima na kraju svijeta zlo. Ima da upalite avione i rakete i da se ide, ako treba to zlo da se otkloni. Je li tako ili nije? Trebalo bi da bude. Dakle, u svim okvirima naređujete dobro, a odvraćate od zla. I vjerujete Allaha čvrsto, nepokolebljivo. Allah vam na prvom mjestu. Musa a.s. je došao među taj narod koji je bio u ropstvu. Bio je iskušan time što je bio u ropstvu jednog velikog zlikovca, zločinca, jednog nepravednika, tiranina, teroriste. Ko je to bio? To je bio faraon. Šta je on radio? Pored toga što je tlačio taj narod, činio je najveći zločin. A koji je to? Rekao je, ene rabbukumul e'ala, ja sam vaš najuzvišeniji gospodar. I rekao je, ma alimtu lekum min ilahin gajri, ne znam vam da vi imate drugog boga mimo mene. Ne može biti to. I rekao im je, elejse li mulku Misr, zar ja nemam vlast u Misiru. وَهَذِهِ الْأَنْهَارُ تَجْرِي مِنْ تَحْتِي A ove rijeke teku ispod mene. اَفَلَا تُبْصِرُونَ Zar vi ne vidite? Pa jesi li ih ti stvorio? Jesi li ti dao da teku ispod tebe? Dakle, bio je veliki jedan političar, prevarant i tiranin koji je tlačio taj narod. Allah tabaraka wa ta'ala je poslao svoga poslanika Musa alaihi salam sa jasnim ajetima i dokazima faraonu. Ovaj se uzoholio. Svakako da prije toga bili su mnogi događaji, vi to poznajete iskazivanje o Musa alaihi salam, da se bojao faraon za svoju vlast pa je ubijao je mušku djecu Benu Israila i tako dalje. Allah tebareke ve teala je dao da Musa alejhi selam odraste na dvoru faraona, da tačno vidi i upozna spletke, da upozna to šta oni rade iznutra, da im se može suprotstaviti. I htjede ga faraon ubiti, zapravo njegove vojske. Ali Allah dade milost faraonovoj ženi u srce, koja je bila muminka, koja je vjerovala Allah tebareke ve teala, i koja reče faraonu, la taqtuluhu, nemojte ga ubiti, asa en yanfa'ana, možda će nam koristiti, ev netehidehu valeda, ili da ga mi usvojimo kao dijete. وهم لا يشعرون a narodi ne zna o čemu se radi. Pa Allah dade da Musa neće da doji ni od koga od žena, traži svoju majku a ne progovara, i dok mu majka nije dovedena na faraonov dvor, a do juče se bojala za svoje dijete da ga faraonova vojska ne ubije, dok mu majka nije dovedena na faraonov dvor da ga ona zadoji, nije se Musa a.s. smirio niti je ušutio. Digo cijeli dvor na noge. Kad Allah nešto hoće da učini, on tome potčini i uzroke. Ko se je nadao da će sutra, nakon kratkog malog broja godina, doći Musa noseći štap
u ruci i da će stati pred faraona i pozvati ga u Allahovu vjeru. Pa će ovaj reći: ko je taj gospodar drugi? A onda će mu Musa a.s. reći istinu. Nakon što faraon nije htio da prihvati istinu i Allah mu dao jasne ajete i dokaze, od kojih se neki u Kur'anu spominju: فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانِ, pa smo protiv njih poslali tufan. Naš stari svijet kaže tufan. Šta je tufan? Poplave. Da se otvori nebo i dan i noć da lije, da iz zemlje izvori provriju, poplave bi ih zadešavale. وَالْجَرَاد, pa smo, kaže Allah, slali na njih skakavce koji bi im sve uništavali. وَالْقُمَّلَ, pa smo na njih slali pijavice da nisu mogli spavat u svojim kućama. وَالْضَفَادِعَ, pa smo na njih slali žabe. Kaže se, kako Ibn Kesir spominje, kaže, niko od njih nije mogao otvoriti usta da mu žaba ne bi uletla u usta. Toliko ih je bilo. Musibet, kad Allah da, nisu mogli ništa pojest, a da tu nisu žabe bile. Vodeme i krv, koju god bi vodu uzela se napiju, s izvora ili iz rijeke, pretvarala bi se u pravu krv. A ko će krv da pije? Pored vode nisu imali čime da se napiju i da žeđu tole. Musibeti su ih zadešavali. Zatim im je Allah tabaraka wa ta'ala dao nerodne godine. Vahadam bisinin. Nerodne godine, sušne godine. Spominje se da bi jedna palma dala samo jednu hurmu. Ko će od te jedne hurme se najeti? Dakle, nerodne godine. Pa su dolazili Musa a.s. i govorili: ud'u lana rabbek bima ahida indek, zamoliti nama gospodara svoga po onome što čime se ti njemu obraćaš. La in kashafta anna ar-rizza lanu'minanna lak, ako ti otkloniš ovo što nas je snašlo, mi ćemo ti sigurno vjerovati. Wa lanursilanna ma'aka bani Israil, i poslaćemo sa tobom Benu Israil, i vjerovaćemo i poslaćemo ih da budu slobodni, nek idu kod god hoće s tobom. Ali kada bi Allah tabaraka wa ta'ala dao da se otkloni to iskušenje kojim su bili iskušani, oni bi se ponovo vraćali na ono na čemu su bili. Dakle, nisu pouke nikakve primjer. Pa Allah tabaraka wa ta'ala kaže svome poslaniku Musa alaihi salam: kada su ta zla prevršila svaku mjeru. I da vam napomenem još da je većina onih koji su vjerovali i slijedili i slušali Musa a.s. bila upravo ko? Omladina. Većina onih koji su mu vjerovali bila je omladina. I to Kur'an spominje. Fema amene li Musa, i nisu vjerovali Musa'u, illa zurrijetum min kavmihi, osim potomci naroda njegovoga. Znači ta omladina. Ala haufim min fir'auna wa mele'ihim en jeftinehum. Oni stariji, bojeći se, nisu vjerovali. Nisu, dakle, htjeli da slijede Musa'u alejselam vjeru. Zašto? Ala haufi min firaune, bojeći se faraona. Upravo ono danas što se radi,
hoće strah ukosti da ti ulije, da ti ne smiješ vjerovat. Uemele ihim i njegovih prvaka en jeftineu, da ih ne stave na kakvu kušnju. Uzet će mu primanje, stjeve ga s posla, srušit mu kuću, protjerat ga i tako dalje, tako da i ono što se dan danas radi. Dakle, bojali su se stariji toga, to čim omladina nije tome puno marila. I drugo, iz ovoga što se shvata i razumije, da je vjerovanje tu bilo samo u srcu, pa ko bi vidio od faraona i njegovih pristaša šta je u čijem srcu i ko vjeruje Musa'u? Nije samo u srcu, nego u dijelima i u radu. Jer da je bilo u srcu, niko ne poznao, ti sakriješ u srcu šta je, vjeruješ Allaha i gotovo, završeno. Ne je samo u srcu, nego i u tvojim dijelima. Dakle, pokazuje se jednostavno u ljudskome radu i praktičnom životu. I zatim im je bilo naređeno: وَجَعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً وَأَقِيمُوا الصَّلَةَ. Uzmite svoje kuće za mjesto ibadeta i Allahu namaz obavljajte, klanjajte. Dakle, posvijete se što više ibadetu u tim velikim iskušenjima. Doće faraonov kraj. Ko je faraona uništio? Koja brojnost naroda? Koja oprema vojna? Koja ekonomija? Koje obavještajne službe? Koja policija? Koja vojska? On se ne može protiv toga boriti. On sam ne zna koga je uništio. Kako ćeš se boriti protiv onoga čije vojske ti ne poznaješ? Kako da ustaneš? Ne možeš, jednostavno. Nisi kadar tome. Pa kaže Allah tebareke ve teala: "Wa auhayna ila Musa", pa smo objavili Musa'u: "En esri bi ibadi", da krene noću. Ti kreni noću. Zato se zove Isra. Hoće se kaže en esri. Isra je od toga uzeta. Noćno putovanje, to je Isra. Dakle, noću ti kreni. Bi ibadi, sa mojim robovima, to jeste sa tvojim sljedbenicima, o Musa sa Benu Israilom koji su vjerovali. Znači, bit će onih koji su u džennetu od Benu Israilu. Slijedili ispravno. Znači, im danas da nekom kaže ja slijedim to, danas ne može. Danas je drugi šarija došao. Ali oni koji su slijedili Musa alejhi selam, nije sljedeći poslanik došao, koji su njegov šarijat u svome životu primjenjivali, sa Allahovom pomoći džennetlije. Resulullah alejhi selam to spominje su na hadisu, da će zacrniti horizont sljedbenicima Musa alejhi selam. Će pomisliti da je to ummet njegov, pa će mu biti rečeno to je Musa sa svojim narodom. Dakle, onima koji su ga slijedili u istini. En esri bi ibadi, da kreneš noću sa mojim robovima. In nekum muttebeun, ali bit ćete gonjeni. Pratit će vas vaši neprijatelji. Fe ersele fir'aunu fil meda'ini haširin. Nakon što je Musa a.s. poslušao Allahovu naredbu i vahj koji mu je dat, da izađe sa Benu Israilom noću, da oslavi svoje kuće i krenu putem kuda mu je Allah tabaraka wa ta'ala odredio, zato je saznao faraon i žestoko se naljutio. I kanio je da uništi Benu Israil sve do posljednjega, da ni jednog ne ostavi. Dato je u mogućnost faraonovim vojnicima da rade od Benu Israila šta god hoće. Nikakvog ograničenja nisu imali u punoj zlatnoj tadašnjoj opremi. Šta god su imali kod sebe. Evo vam prilika da svoj gnjev i srdžbu na njima iskalite. Nijednog da ne poštedite. Fa arsala fil fir'aunu fil mada'ini hashirin. I posla faraon po raznim mjestima i gradovima sakupljače. One
koji će sabrati vojsku iz svih krajeva tadašnjih mjesta u kojima je faraon imao svoju vlast, da sakupe što više vojske i da to bude pouka svima poslije njih, šta će od njih onda učiniti. I sobom je faraon izašao da ne propusti tu priliku iživljavanja nad nejakima. Innahum lashirzimatu inna ha'ula'i lashirzimatun qalilun. Doista su ovi jedna mala skupina, neznatna, raštrkana, ne mogu vam oni ništa nauditi. To je govorio svojoj vojsci. Wa innahum lana lagha'izun. A oni su nas žestoko rasrdili. Samo njihova krv može faraonovu srdžbu da smiri. Samo da nad njihovim lešovima konji prođu. Wa inna lajami'un, a mi smo svi hazirun, oprezni. Dakle, svi kao jedan skočit ćemo da udovoljimo faraonu i da njegovu srdžbu stišamo time što ćemo taj narod poubijati. Dakle, mi smo u ovome kazivanju, u ovome događaju uz koga? Uz Musa i uz njegov narod, uz prave vjernike Benu Israila. Da nas pozivaju u jedinstvo vjera. Evo jedinstvo vjera. Mi smo uz prave momine Benu Israila. Sljedbenike Isa, ale i selam isto tako. Svih Allahovih poslanika. Sve su to inša Allah, ili svi smo jedni drugima inša Allah, tabaraka wa ta'ala, društvo u džennetu. I nadamo se tome od Allah, tabaraka wa ta'ala. Znači, oni koji ostavljaju Allahovu vjeru, bilo da se radi onima prije ili ovima kasnije, današnjima, Allah će njima suditi za ono što su radili od Allahove vjeri. Fa'akhrajnahum, pa kaže Allah, pa smo ih izveli. Šta ih je moglo navesti da izađu iz svojih domova, iz svojih kuća, iz uživanja, iz toplih postelja, iz svakojakih blagodati i uživanja? Allah kad nešto hoće učiniti, tome podredi uzroke. I to se mora desiti. Htio ti to ili ne htio. Bio svjestan toga ili ne bio svjestan. Fa ahređnahum, Allah kaže, pa smo ih izveli. Min džennatin, iz vrtova. Kad Allah kaže iz vrtova, možete li zamisliti? Kakvi su ti vrtovi, šta je sve u njima bilo, kakvih uživanja i ljepota. Wa uyunin, i svakovrsnih izvora i rijeka. Wa kunuzin, i iz riznica. Kad se spominje samo za Karuna, jednog od podanika faraonovih, njegovih sljedbenika, iako je bio od Musa ovog naroda, ali se odmetnu. Da je imao tolike riznice, da su ključevi tih riznica bili teški, da ih ponese skupina jakih ljudi. Samo ključeve trebalo je skupina jakih ljudi da ponesu tih riznica. A šta je tek u njima bilo? Kako je mogao to da ostavi? Da je jedan stoti dio toga utrošio da on ostane na svom mjestu, da se sačuva, a da drugog pošalje, našao bi ko bi mu se odazvao tome. Jer ljudi u većini slučajeva obožavaju imetak, ali oni su izašli sobom. Što se tiče Karuna, Allah je dao da se zemlja ispod njega otvori i da propadne u zemlju sa svim svojim blagom i imetkom.
وَكُنُوزٍ iz njihovih riznica, وَمَقَامٍ كَرِيمٍ i dvoraca predivnih. كَذَلِكْ eto tako je to bilo. وَأَوْرَثْنَاهَا بَنِي إِسْرَائِيلَ i mi dadosmo da to naslijede sinovi Izraelovi. فَأَتْبَعُوهُمْ مُشْرِقِينَ. A šta se u stvari desilo? Kur'an kaže فَأَتْبَعُوهُمْ مُشْرِقِينَ, pa su ih slijedili. Te vojske slijedile su Musa a.s. i njegov narod mušrikin kada se sunce rađalo u praskozori. Šuruk. Zora, iza toga sunce izlazi. Tada ih sustigoše vojske faraonove. فَلَمَّا تَرَاءَ الْجَمْعَانِ, pa kad jedni druge ugledaše, kada dvije skupine jedna drugu vidješe, dakle toliko su bile blizu da su mogle jedna drugu vidjeti. قَالَ أَصْحَابُ مُوسَى, rekoše drugovi Musaovi. Svaki Allah, poslanik i vjerovjesnik, imao je svoje drugove, imao je svoje pomagače. I do dana današnjeg, i do kijametskog dana. Pozivači u Allahovu vjeru i na Allahov pravi put imaju i imaće svoje pomagače na tome putu. Inna le mudrakun, oni rekoše tada, mi smo zatečeni. Stigli su nas. Drugim riječima, gotovo je. Jer su došli do mora. Kaže se po onome što spominje Ibn Kesir da su došli do obala Crvenog mora. Nisu više imali kuda. Gdje će dalje ići? Ne mogu preko mora. Pa su pitali Musa a.s. je li ti Allah rekao ovda da ideš? Je li te Allah ovuda uputio da ideš? Kaže, jeste. Jer tačno je Musa a.s. znao, imao koordinate kuda će se kretati. Nije išao po svojoj pretpostavci. Allah mu je tačno rekao ovuda idi. Jer je nešto tamo pripremio što još uvijek ne zna ni Musa ni njegov narod, a kamoli faraon. Ali će saznati za koji trenutak. Svi će saznati za to. Odgovori i Musa, kella, nikako. Kad su mu oni rekli, stigoše nas, on kaže, nikako. To se ne može desiti. Pa oči ti pokazuju jedno, jeste, ali ti iman pokazuje drugo. Vjeruj u Allah i vjeruj Allahu. Pa ćeš vidjeti rezultat. Kažu, prenosi se, spominje se. Isa ali i selam da je vidio čovjeka jedno kako krade. Pa mu kaže, ukrao si. Kaže, nisam vallahi. Kaže, vjerujem Allaha, a poričem što su vidjeli moje oči. Vjerujem Allaha, ako si ti mogao toliko smoć snage, da kažeš nisam vallahi, onda ću ja vjerovat tome što se ti zakleo Allahom, a ne vjerujem svojim očima, to mi je lakše. Iman koji je iznad svega, svi uzroci dunjalučki zatvoreni, ne imaš kud više. Opkolili nas teroristi, ste ovo, ste vakvi, ste nakvi, ste, insan nema kud u zemlju da propade, ne može živ pod zemlju, šta će biti? Kella, nije vala što govori. Kaže Musa, inne me'ije rabbi se jezid. Sa mnom je zaista gospodar moj. Ovdje znači sa mnom, jako je Allah tabaraka wa ta'ala iznad sedam nebesa, iznad svoga visokog i uzvišenog arša. Ali sa mnom, svojom pomoći, snagom, svojim znanjem. I to je posebno Allahovo me'ije. Prisustvo uz mu'mina. On je uz mu'mina. Pomaže mu'minu. Postoji opšte Allahovo me'ije, Allahovo prisustvo. To jeste, Allah svakog vidi, čuje, zna o svakome, prati i tako dalje.
Doćim posebno je uz mu'mina time što mu pomaže. Iako je Allah tebareke ve taala iznad sedam nebesa, iznad svog arša. Kaže inne ma'i rabbi, sigurno je sa mnom gospodar moj. Pogledajmo ovdje, kad je taj narod došao u to jedno iskušenje, nema više ovo svjetskih dunjalučkih uzroka, šta da poduzmemo sada, šta da pripremimo protiv toga naroda, goloruk narod protiv faraonovih vojski, šta da učinimo. Kada su se na neki način pokolebali, sumnja ušla u njihova srca i duše, Musa a.s. to potvrđuje. Nije rekao bit će dobro, nego inne me'ije rabbi se jehdin, zaista je bez ikakve sumnje sa mnom gospodar moj, se jehdini uputit će me. I pazite ovo, ovo je srž, suština dove. Kao što je dova srž i suština ibadeta, da Allaha moliš, da se Allahu obraćaš, da od Allaha tražiš, tako je ono što tražiš od Allaha suština i srž onoga što tražiš od Allaha iskazano u riječima ihdine siratal mustaqim, uputi nas pravim putem. U ovome slučaju upućujete putem kako ćeš pobijediti faraona i njegove vojske, kufr i kafir. I to je najbolje što možeš učiti i ta nam je dova u stvari propisana u namazu. Nakon što kažeš iyyake na'budu wa iyyake nasta'in, samo tebi Allahu ibadet činimo, samo od tebe pomoć tražimo, to ti je u stvari ugovor između tebe i Allaha tabaraka wa ta'ala. To ti je u stvari šehadet la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Iza toga dolazi ihdina sirata mustaqim, uputi nas Allahu pravim putem. U čemu? U svemu. I na ovom i na budućem svijetu, ono, onome što će nas dovesti do tvoga zadovoljstva i do dženeta. Se jehdini, uputit će. Isto ovo, zapravo slično ovome, se desilo na jednom drugom mjestu. Ko se sjeća? To je bilo kada je hidžru Allahu poslanik ali sad sam činio sa svojim drugom Ebu Bekrom radijallahu anhu. Jeste. U pećini Sevr. Illa tansuru, to Kur'an spominje i kaže ako ga vi nećete pomoć, fe kad nasarahu Allah, Allah ga je pomogao, iz ahređehu alladine kefaru, kad su ga oni koji ne vjeruju protjerali, sani jesnejni, jednoga od dvojice, iz huma fil gar, kada su bili u pećini, iz kale li sahibihi, kada je rekao svome drugu la tahzen, ne boj se, inna Allahe ma'ana, Allah je sa nama. Musa li sam je rekao sa mnom, ma'i. Ali Resulullah s.a.v. jer on je peća svih poslanika, dolazi sa boljim od toga, a to je ma'ana, sa nama je naš gospodar. Inna Allahe man, Allah je sa nama. Da je jedan od njih pogledao u svoje noge, vidio bi ih. Tako su blizu bili, tako je bila ta potjera. Se jehdini, uputit će me, da će mi izlaz iz ove situacije. Jer ovo do sada što sam radio, u što sam pozivao, nisam od sebe to činio. To mi je Allah sve odredio i to mi je uputio. Fa auhajna ila Musa, pa smo objavili Musa, kao što mu je objavio, izađi sa Benu Israilom. Tako mu objavio sada ila Musa, e nidrib bi'asakal bahr, udari štapom svojim po moru. Tačno ga Allah tabaraka wa ta'ala doveo na planirano mjesto. Pa je Musa alihi selam tom prilikom izgovorio rastavi se Božijom dozvolom, Allahovom tebareke ve taala dozvolom. Jer ko je stvorio more, ko je uspostavio zakone po kojem more radi,
i po kojima je Allahu tebareke ve taala pokorno, koji je dao da se voda ne da suzbijati, koji je dao svojstva ta vodi, Allah tebareke ve taala. Musa alejselam naređuje moru i kaže rastavi se dozvolom gospodara Allaha tebareke ve taala. Dakle, on je i moj i tvoj gospodar i more biva poslušno. Fenfelek, i ono se rastavi, odvoji se more. Fekane kullu firkin, i svaki bok njegov, svaka strana bijaše ketaudil avim, kao veliko brdo. Otvori se put u moru, put kroz crveno more. Allah tabaraka wa ta'ala otvorio u tome času. Ljudi vide tu mođisu, vide to Allahu tabaraka wa ta'ala davanje i povećava im se iman, muminu se iman poveća. Doći im kafiru, kad to vidi, šta će kafir reći? To je dijelo sihirbaza, to je čarolija, imamo i mi ljudi koji mogu to napraviti. Njemu se više kufr poveća, isto kao što smo rekli, jedno sunce sija, sunce je sunce, svjetlost, Allahova blagodat, ali dođe na ružu, ona još više zamiriše, a dođe na nečistoću, ono se još više uščuje. Nije sunce tu krivo, nego sama materija na koju je došlo. Tako kad mumin vidi Allahov ajet i znak, poveća mu se iman, onaj kafir postane još veći nevjernik. I to Allah spominje u Kur'anu Kerimu, spominje u suri Bekare, i šta kaže? Inna Allahe la yastahyi an yadriba masalan ma, Allah se ne ustručava da vam navede bilo koji primjer. Be'udatan, radilo se to o jednom komarcu, o mušici najmanje. Fama fauka, ili nečem većem od toga. Fama alladhina amanu, što se tiče oni koji vjeruju, fej'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, oni pouzdano znaju da je to istina od gospodara njihovog. Wa amma alladhina kafaru, a što se tiče nevjernika, fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala, oni govore šta je to Allah htio ovim da kaže, šta je to važno da se mušica spominje, i smijavaju se s tim govorom. Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira, govori o Kur'anu, time Allah mnoge dovodi u zabludu, wa yahdi bihi kathira, a mnoge upućuje pravim putem. Jedno te isto, a ljudi se podijeli, zato što nije ista priroda, zato što su oni za šerra, a ovi za hajra, ovi za dobra, oni za zla. Allah tebareke ve taala tom prilikom poslao je vjetar u dno mora, koji je zapuhao i ono je postalo suho kao što je suha površina zemlji. I to im je prilagodio da mogu proći suhim putem da izađu na drugu stranu. Pa Allah tebareke ve taala spominje to u suri Taha, jer ovaj događaj je na više mjesta u Kur'anu opisan. I ovo je jedna mođiza kur'anska. Neki postavljaju pitanje zašto se o jednom te istom događaju na više mjesta u Kur'anu spominje. Pa mu fesiri odgovaraju, tumači Kur'ana, i kažu ima više mudrosti. Jedna od tih mudrosti je da te podsjeća na više mjesta o jednome događaju kako bi pouke različite iz toga izvukao. Zatim, pouka na ovom mjestu je drugačija nego na drugom mjestu. I treće, da se ljudima kaže i dokaže, ovo je najbolji govor, bolji nema niti može biti. A ka sličan isto tako, da neko dođe sa sličnim govorom Kur'anu, da ne bi neko rekao Allah je došao sa najboljim govorom i više ne može doći sa boljim od toga, zapravo sa sličnim njemu. Allah kaže ovo je najbolji govor, a ja ću još koliko god puta hoću doći sa sličnim njemu, jer to je Allah tebareke ve taala.
pokazao je čudo i opet će ga, i koliko god hoće puta pokazat će ga, jer Allahu to nije teško. Le halku semavati wal ard, stvaranje nebesa i zemlje lakše po našem je teže nego stvaranje čovjeka, ali Allahu je to svejedno, nema za Allaha ništa teško. Zatim kaže u ovom je drugom ajetu, i s njima suhim putem kroz more prođi. Ovo je prijevo značaja Kur'ana i sure Taha. La te hafu deraken wa la tahša, ne strahujući da će te oni stići i da ćeš se utopiti. Dakle, suhim putem prođi kroz more. To je Allahova te baraka wa ta'ala blagodat bila. Čak se spominje onome što Ibn Kesir rahimahullahu ta'ala što navodi, da su imali, svaki narod da je imao svoj put kojim će proći, da ne bi stiskan, da ne bi došlo do stiske, vide neprijatelja za sobom, hajdemo sad svi nagrnut pa da začepimo to. Nema. Allahova blagodat kad daje, daje u potpunosti. Svaki narod da je imao svoj put, tako da su se gledali kroz to more. Dakle, gledali se kao da je svaki od tih naroda bio u jednom posebnom prolazu samo za sebe. Svako pleme da je imalo svoj put kojim je prošlo. Potpuno Allahu tabaraka ve taala blagodat. Pa kaže Allah: "Wa azlafna thammal akharin." I nije to sve. Nego približi smo tome one ostali, to jeste faraona i njegove vojske. Dado smo da ne odustanu. Kada su vidli to čudo, Allahov ajet, nisu odustali. Da kažu, ne možemo mi protiv ovih. Hajdemo se vratiti mi. Ovo nešto se neobično dešava. Nije uobičajeno. Što da rizikujemo? Ne. Allah je dao da priđu. Wa azlafna thamma. I dado smo i približi smo, dado smo da se približi tome aharin, oni ostali, tako i spominje. Šta znači oni ostali? Znači ne vrijede ništa. Aharin. Bez vrijednosti. Zato što ne imaju kod sebe imana. Osim imana u faraona, a to im ne vrijedi, zbog toga će i biti kaženi na sudnjem danu. Wa anjayna Musa. I spasi smo Musa. Wa man ma'ahu ajma'in. I one koji su bili sa njim, sve do posljednjega. Znači i posljednji sljedbenik Musa alejhiselam izašao je na kopno. Zapravo morem kroz suhi put i prolaz došao na drugu stranu. I posljednji dok je izašao. Summa agreknel aharin, ali to nije sve. Zatim faraon se približi i uđe istim tim putem. Dok nije i posljednji vojnik faraonov ušao na to mjesto, na to područje, gdje im je kaderom Allahovim određena grobnica da bude. Pa im je Allah sastavio dva najveća dunjalučka azaba. Znate li koja su to? Potop, jer su potopljeni vodom, a zatim uvedeni u džehennemsku vatru. Zatim uvedeni u džehennemsku vatru. Summa agreknel aharin. Zatim smo potopili ostale. Sve do jednog. Ovi nisu izašli s toga suhoga mjesta i puta i područja koje je bilo u vodi, dok ovi drugi koji su ih slijedili nisu potpuno ušli unutra. I onda je Allah dao da se sastave te dvije strane koje se ovdje u Kur'anu spominju, kataudil azim, koje su bile kao dva velika brda.
Možete li misliti koji je to pritisak, koja je to voda, koja je to vriska, koji je to azab tu bio da su ga doživjeli. I to Kur'an spominje. Taj čas. Jer to je za ibret. A šta je ibret? To je pouka nama svima. Da niko ne dovede sebe u takvu situaciju. A to je govor o, to je govor o faraonu, kako, kako se je ugušio u vodi. To nam spominje sura Yunus. Hatta iza edrakehu l'garaku. Pa kada ga zadesi gušenje u vodi. Kada mu dođe voda u grkljan faraonu. Vajawazna bi beni Israila al-bahra. I mi prevedosmo preko mora sinove Israilove. Fa'atba'ahum fir'aunu, pa ih je slijedio faraon. Wa junuduhu, i vojske njegove, nije jedna, više ih je. Baghyan wa adwa, progoneći ih ni krive ni dužne. Dakle, iz mržnje, iz neprijateljstva prema njima. Hatta iza edrakehu l'gharak, a on kad se poče daviti, kale, uzviknu, faraon sam, sad se o sebi zabavio, kale, amentu ennehu la ilaha illa allazi amenet bihi benu Israil. Ja vjerujem da nema drugog istinskog Boga osim onoga u koga vjeruju sinovi Israilovi. Šehadet izgovara. Nije mu to slučajno došlo. Već je on znao to od prije, ali je bio ohol. Nije htio da prizna i prihvati. Govori šehadet u smrtnome času. Ne može mu pomoći njegova vojska. In kullu men fis samawati wal ard, sve što je na nebesima i na zemlji, illa atir rahmani abda, doći će pred Allaha tabaraka wa taala, pred milostivog abda, kao rob. Nema vojske, nema položaja. Wa ana min al muslimin, i ja sam istinski vjernik, musliman, predan i pokoran Allahu. Znači šehadet la ilaha illallah i slušam sve Allahu šta god govoriš. Pokoran sam ti Allahu. Al ane, Allah mu odgovara i kaže, a zar sada, wa kad asajte kablu, a prije toga si bio nepokoran, asija, neposlušan, nevjernik. Wa kunta min al mufsidin, i razdor si sijao, to jeste fesad i nered, a nema većeg nereda od kufra i širka Allahu tabaraka wa ta'ala. Fel jevme nuneđike bi bedenik, danas ćemo tvoje tijelo izbaviti. Allah tabaraka wa ta'ala je dao da tijelo faraonovo izađe na obalu mora. I to je bila blagodat Allaha tabaraka wa ta'ala Benu Israilu. Jer je bilo među Benu Israilom oni koji su ga smatrali božanstvom neuzubila. Da im Allah pokaže da u njima nikakve sumnje ne ostane. Mogao je neko reći, ko kaže da se ugušio faraon? On je otišao u nebo, u nebesko carstvo da vlada i upravlja. Izmišljotini, laž, nema obraza, nema granice. Allah dao da ga voda izbaci, da se u potpunosti uništi to, ne kažem vjerovanje, nego nevjerovanje, to što su u njega vjerovali. Li tekune li men halfeke aje, da budeš dokazom onima poslije tebe. Ostalo faraonovo tijelo do današnjeg dana. Ko hoće da ga vidi, kome nije mrsko, može da ga vidi. Kao ibret i pouka. Kako je jadan i kako je bijedan. Gledaš u njegovo tijelo danas,
3000 godina nakon smrti njegove i učiš kuranski ajet u kojem Allah spominje toga faraona i gdje kaže en naru yu'raduna alejha, bivaju izloženi faraon i njegovi sljedbenici nevjernici, yu'raduna alejha, bivaju izloženi džehennemskoj vatri, guduvan wa ašija, izutra i na večer. Wa jevme takumusa, a na dan kad nastupi kijametski dan, edhilu ale firavn, reći će se, uvedite porodicu faraonovu, ešeddel azab, u najžešći azab, u najveću kaznu. Doći do kijametskog dana, bit će u azabu koji mi zovemo, kako? Kaburskim azabom. Ti ga vidiš, rekao bi, ništa, kao što vidiš grobove nepomične, a Allah zna šta je unutra i šta se dešava. Ovaj ostao kao pouka ljudima do sudnjega dana. Allah ga ostavio. Ostaće tvoje dijelo da bude poukom onima poslije tebe koji dolaze. Li te kune li men halfeke ajet. I zaista, neki su ljudi ajet, Allahova pouka i dokaz u dobru, a opet drugi su pouka u svakom zlu. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, a mnogi ljudi u pogledu naših ajeta su ravnodušni, ne interesuju ih, nema vremena za to, neće tim da se zamara, neuzubila, neće pouku iz ovoga da crpi. To je taj događaj. To je to dešavanje koje se zbilo 10. dana Muharrema. Zaista jedan veliki ajet. I iz njega se mnoge pouke mogu izvaditi. Mi ćemo spomenuti ovdje samo neke. A to je da smo mi bliži i preći svim Allahovim poslanicima i vjerovjesnicima od svih onih koji se pripisuju tim poslanicima i vjerovjesnicima. Radilo se o Isau alejhiselam, o Musau, o Ibrahimu, o Nuhu, o bilo kojem Allahovom poslaniku i vjerovjesniku. Zatim, da je istorija čovječanstva u stvari istorija Islama, Allahovih poslanika i vjerovjesnika i njihovih sljedbenika. I mi smo uz te Allahove poslanike i uz njihove sljedbenike, ispravne i izvorne kako treba. Pored toga što je prošlo toliko stoljeća, toliko i toliko vremena od toga događaja, mi se na to podsjećamo. Kako Allah tebareke ve teala mu'mine stavlja na kušnju da se ispita njihov iman, a onda šalje svoju pomoć i izlaz kako se ljudi i ne nadaju. Hatta iza stajasa rusulu wa zannu ennahum kad kuzibu jaehum nasruna fenuđje men neža. To Kur'an spominje na kraju sure Jusuf. Čak kad i Allahovi poslanici umalo nadu da izgube, tolika su iskušenja znala biti i dolaziti. Wa zannu ennahum kad kuzibu, i pomisle da su ostavljeni. Ja'ahum nasruna, dolazi naša pomoć. Svakako da Allah tebareke ve ta'ala iskušava iskrene mu'mine. I u Kur'anu se spominje hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu meta nasrullah. Tolika su bile iskušenja da su poslanici govorili i oni koji su bili uz njih, meta nasrullah, kada će Allahova pomoć, kada će Allah dati razgan. Dakle, oni su ubijeđeni, vjeruju da će Allah izvršiti svoje obećanje, ali toliko čovjek bude stavljen na kušnu, zaista da više ne vidi izlaza, ali Allah tebareke ve teala daje izlaz i rješenje. Zatim od pouka koje se mogu uzeti jeste da mi svoju vjeru ne propisujemo po svojim strastima i nahođenjima, nego po onome što je objavljeno, a
post 10. dana Muharrema, jevma Ašura zove se, je propisan sunnetom Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, što je još povalno da se uz njega posti i 9. dan Muharrema ili 11. uz 10. Isto od pouka koje se mogu uzeti iz ovoga vrlo poučnog i korisnog kazivanja jeste i to da se borba između istine i neistine vodila i vodit će se do kijametskog dana. I moramo biti svjesni toga i samim tim da budemo na strani istine. Što znači da čovjek na ovome svijetu ne može biti bez iskušenja. Čovjek je na nekom iskušenju ove ili one prirode. Ali najgore je stanje čovjeka da misli da je u rahatluku, nema nikakve brige, nikakvog problema, sve mu u redu, a ne zna jadnik da je takav u najgorem, da je takav u najgorem stanju, jer je nemaran u pogledu Allahovih propisa i njegove vjere. Dakle, mora čovjek biti na strani istine, na strani sljedbenika istine, pomagati se sa njima i izdržati na putu pravom i na iskušenjima koja čovjeka zadese i ne popuštati u svojoj vjeri. Ovo su dakle neke od pouka koje se mogu uzeti iz kazivanja o Musau, ali sam njegovom narodu, kako ih Allah tabaraka wa ta'ala spasio od faraona i njegovih vojski. Molim Allah tabaraka wa ta'ala da nam dadne čvrst iman, da nas uputi pravim putem njegovog zadovoljstva, da nas sačuva spretki naših neprijatelja, da pomogne svima onima koji su na pravome putu i koji se zalažu za istinu, da ona bude gornja, a neistina riječ nevjernika donja. Molim Allah tabaraka wa ta'ala da nam oprosti svima grijehe i da nam se smili i da nas učini od onih sa kojima je on tabaraka wa ta'ala zadovoljan. Subhanakallahumma bihamdik, ašhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Studio Tauhid, Islamska omladina Beč.